Vladimir Zrelec, star 50 godina, poznati beogradski advokat, teško je ranjen 1. decembra oko 8.15 ispred zgrade u kojoj ima kancelariju, u ulici Patrijarha Varnave 48 u centru Beograda. Kolima hitne pomoći prebačen je u urgentni centar gde je odmah operisan. Borba za njegov život trajala je 24 dana. Nažalost, 25. decembra 2015. godine advokat Vladimir Zrelec je preminuo od zadobijenih povreda. Na Zreleca je pucano u trenutku dok je pokušavao da isparkira svoj Renault Scenic beogradskih tablica i krene kući. Zrelec stanuje nedaleko odatle. Dok je startovao motor, iznenada se pojavio automobil iz kog je zapucano. Ispaljeno je 6 metaka. Policija je vrlo brzo raspisala potragu za belim BMW-om. Veliki broj policajaca pojavio se ispred zgrade na Vračaru gde je došlo do pucnjave. Uviđaj je trajao nekoliko sati. Zrelec je bio jedan od trojice advokata koji su zastupali Slobodana Šaranovića, optuženog da je organizovao likvidaciju Nikole Bojovića. Vladimir Šaranović, star 41 godinu, osumnjičen da je u decembru 2015. godine ubio advokata Vladimira Zreleca na Vračaru, uhapšen je 9. januara 2018. godine po Potirnici nedaleko od Zrenjanina. Vladimir Šaranović osuđen je 13. novembra 2019. godine na 30 godina zatvora zbog ubistva beogradskog advokata Vladimira Zreleca u decembru 2015. godine. Predsedavajuća sudija Nataša Albijanić navela je da je tužilaštvo dokazalo da je Šaranović kriv, kao i da je ubistvo izvršio zbog sukoba koji je advokat imao sa njegovim rođakom Slobodanom Šaranovićem. Advokat Vladimir Zrelec je osma žrtva mafijaškog rata dve porodice Bojović-Šaranović. Thank you.